Iako se broj kamera koje mjere brzinu na putevima Srpske povećava iz godine u godinu, pojedini vozači i dalje pokušavaju da prikriju svoje prekršaje. Ovoj praksi najčešće pribjegavaju pojedini motociklisti koji u namjeri da izbjegnu plaćanje kazne zbog prebrze vožnje prikrivaju registarske tablice svojih motora. Vozači motocikala u Republici Srpskoj dovijavaju se na razne načine kako bi pokušali da izbjegnu moguće saobraćajne kazne. Jedan od novijih trendova je skrivanje registarskih tablica ili jednog njihovog dijela. Iz MUP-a Srpske potvrđuju da je ova praksa sve prisutnija. Primijećena je pojava da motociklisti prelijepe, odnosno ili bar dio registarske tablice, prikriju. Osnovni razlog otprilike prikrivanja registarske tablice jeste da motociklisti izbjegnu eventualne prekršajne sankcije. Dugogodišnji motociklisti i članovi Banjalučkog motokluba Istok ne podržavaju ovu praksu. Moram biti iskren da ne podržavam takve postupke. Mene, mojih kolega ili bilo koji bajkera, kažem mene jer desilo se da sam i ja to nekada radio, ne radim to. Da li je to dobro? Nije. Da li to treba? Ne treba. Da li će to opet neko sutra uraditi, to ja sam ubeđen da hoće. Takvo ponašanje, jasno, spada u domen prekršaja, jer zakon kaže da se brojke i slova na registarskim tablicama moraju jasno vidjeti. Oni koji se odluče na ovaj korak moraju biti spremni i na kaznu koja je propisana zakonom. Novčana kazna za preljepljivanje, odnosno skrivanje registarske tablice je stvarno mala, ali prekršaj koji proizilaze, znači iz prikrivanja registarske tablice tipa prekoračenja brzine, svakako da su sa stanovišta bezbjednosti saobraćaja jako opasni i da treba eliminisati tu pojavu. Sa ovim je saglasan i advokat Goran Mačinković. Jedino rješenje je, kaže, izmjena zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja Bosne i Hercegovine. Oni svjesno to i odgovorno rade upravo zbog niske sankcije prema učesnicima u saobraćaju, jer ta novčana kazna iznosi 30 km. Kada se ona plati u roku od 8 dana, ona bude 15 km. Jedino rješenje, smatram u ovom trenutku, je izmjene i dopune zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja Bosne i Hercegovine, kako bi se pooštrile sankcije. Sa napretkom tehnologije kontrole brzine, očito napreduju i trikovi pojedinih vozača motocikala koji skrivanjem tablica pokušavaju izbjeći kazne zbog prebrze vožnje. Nažalost, takva vožnja za mnoge od njih imala je posljedice, koje su fatalnije od novčane kazne za saobraćajne prekršaje.